Želiš li biti produktivniji i bolji musliman u ovoj godini? Onda ostani ovdje i poslušaj mojih pet savjeta za ovu novu godinu, odnosno pet ciljeva koje treba dostići svaki musliman. Bismillah, neka hvalin Allah i neka su salavati selam na našeg poslanika Muhameda sallallahu alaihi wasallam. Ono što ja imam običaj uraditi kada nastupi nova godina jeste da napišem u jedan Word dokument sve svoje ciljeve koje želim dostići u toj godini. To može, mogu biti različiti ciljevi, mogu biti knjige koje prevodim, može biti znači, nešto vezano za privatni život, može biti recimo da želim da pročitam to i to dijelo u toliko i toliko tomova u toj godini. Možda nekad bude isto nešto vezano za hivs, pa želim da naučim neko dijelo na pamet, želim da naučim toliko i toliko hadisa, želim ovo, želim ono da uradim. I onda pokušam e, koliko god mogu u toj godini da dostignem sve te svoje ciljeve koje sam si zadao. Savremena neka istraživanja i ankete i analize i tako dalje dokazuju i pokazuju da samo 8% ljudi dostigne sve svoje ciljeve koje su se zadali za tu narodnu godinu. Znači ljudi koji planiraju, od tih ljudi koji planiraju samo 8% ljudi dostigne doista sve ciljeve. Pa evo ja ću ovdje vama savjetovati pet stvari koje bi bilo dobro da ih implementira potpuno svaki musliman u ovoj godini. Pa tako prvi moj savjet bi bio da svaki musliman treba da nauči sufaru. Znači, poznavanje arapskog pisma, poznavanje čitanja arapskih slova jeste jedna od elementarnih stvari naše vjere. Čak i za one koji ne znaju arapski jezik, savjetuje se, odnosno vrlo je vrlo priporučljivo da ne kažemo čak da je obavezno naučiti sufaru, odnosno arapsko pismo. Zašto? Zato što ti želiš da učiš Kur'an, želiš da ispravno učiš Kur'an, želiš da kad staneš u svoj namaz da ispravno izgovaraš harfove i da na ispravan način obožavaš uzvišenog Allaha. A to ne možeš uraditi ako ne poznaješ slova. I doista je sramota je. Znači ja kažem ovo ovo svakome sramota je, dragi moji, da ste toliko dugo vremena u vjeri, a da ne možete uzeti jedan mjesec i svaki dan naučiti jedno slovo i tako naučiti sufaru i biti u stanju da čitate Kur'an. Drugi cilj kojeg bi trebao ispuniti svaki musliman u ovoj godini jeste da nauči Amejuz, to je za njih 20 stranica Kur'ana. To su one najkraće sure koje čovjek može naći u u Allahovoj knjizi. I mi smo, hvala Allahu na, na toj prilici, mi smo na ovom YouTube kanalu snimili kompletan zadnji džuz sa Kura Hafizom, Admirom Husićem. Tako da možete poslušati ta njegov, ta, te njegove recitacije, te ta njegova učenja i tako naučiti. Malo pomalo još stvarno je školski napravljeno. Znači, Hafiz se potrudio da je polako učio, da čovjek može da čuje svaki harf, svaku riječ, kako se izgovara, koje pravilo se koristi i tako dalje. Doista je sramota, dragi moji, da čovjek bude toliko dugo vremena u, u, u islamu, a da svoje nam, namaze ne može da uljep ša osim znači sa možda za njim znači zanije 3 4 sure u Kur'anu. To je sramota. Znači trebamo da se više znači tru, trudimo i da više učimo Kur'an. Ako znaš već ameđuz, onda nauči Djus bareke, Ako znaš Djus te Bark nauči suru bekaru vjeruj mi, to nije tako teško. Možda to izgleda na početku teško, ali postepeno, malo, pomalo, malo, pomalo, to je vrlo, vrlo jednostavno naučiti. Svaku, ako svaku, svaku semicu naučiš samo jednu stranicu Kur'ana, ti ćeš na usp uspjeti u ovoj godini naučiti suru Bekare. Tako da je to moj drugi savjet. Više se družiti sa Kur'anom i naučiti Ame džuz, ako znaš Ame džuz, onda uči suru Tebare, mislim džuz Tebareke. Ako znaš džuz Tebareke, onda nauči suru Bekare. Treći savjet, odnosno treći cilj povezan je sa namazom. Često puta mi se braća žale kako da uljepšam svoj namaz, kako, šta da uradim u svom namazu. Osjećam neku stagnaciju, kada klanjam imam osjećaj da, da je to sve rutina, da ne razmišljam u namazu i tako dalje. Često puta to bude zbog toga zato što ti učiš uvijek iste stvari. Učiš uvijek istu dovu na početku, subhaneke. Uvijek znači istu dovu učiš, učiš uvijek iste sure, učiš uvijek iste zikrove u svom namazu. Zato savjetujem svakome da ovu knjigu koju vjerujem da da mnogi mi imamo kod kuće, da je dobro dobro pročitaš jer unutra ćeš naći mnoge zikrove, vjerodostone zikrove, vjerodostone dove koje su došle u sunetu Allahu poslanika, alehi saratu wasalam koje možeš učiti u svome namazu. Pa tako po, oljepšaj svoj namaz, ukrasi taj svoj namaz, stavi u taj svoj namaz određene nove dimenzije, određene nove zikrove, dove, određena nova obraćanja uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala koje prije nisi koristio. Ja ti garantiram da će dva, e, ova nova godina biti daleko daleko produktivnija i da ćeš daleko više uživati u svome namazu nego što trenutno uživaš. Četvrti cilj za ovu godinu jeste da postanemo bolji muslimani. Znate često puta se desi kod nas da smo mi povratnici u islam. Šta mislim samim povratnici? Pa mislim recimo da je čovjek živio 20, 30 ili možda čak i više godina jedan način života. I onda ga je i Allah uputio, znači čovjek skonto da taj život, da taj način života koji ga je živio, da to nema vezu sa vezom, iskonto da je islam istina. I onda se vratio nazad u vjer vjeru. E sad, kad se vratio nazad, ti trebaš da radiš prije svega na odgoju samog sebe, na odgoju svoje duše, na odgoju i na ispravljanju određenih svojih navika. I to znate svi da je to tako. I često puta se taj element zaboravi. Tako da ja lično savjetujem da čovjek to popravi na takav način da malo više sazna, odnosno da pročitate određene knjige. Imaju, imaju određene knjige koje su napisane na boskom jeziku ili koje su prevedene, koje su predivne u ovom segmentu. Pa tako, ako mogu, znači, predložiti nekoliko knjiga, predlažem najprije, znači, da se pročita ova, ova predivna knjiga. Znači, zove se Bistro more po božnosti i subtilnosti. Ona je inače vrlo, vrlo stara. Ovo je knjiga koja je prevedena prije 20 godina, ako se ne varam, i još dan danas je aktuelna. Čak šta više često puta bi znali ovu knjigu čitati prije Ramazana, zato što ima unutra mnogo, mnogo savjeta vezanih znači za odgoj, vezanih znači za, za odnos prema uzvišenom Allahu i tako dalje. Onda savjetujem također da se pročita ova knjiga. Znači ako ne možeš ovu dobiti, prokušaj ovu pro, ili pro, probaj sve te knjige pročitati. Knjiga se zove Želiš li biti idealan musliman? Želiš li biti idealan musliman od doktora Muhameda Ali el hashimija ima, ima čak onaj i želiš li biti idealna muslimanka. Znači, i za, za braću i za sestre imate ovu knjigu, probajte je negde naći, kupte je i čitajte. Onda ima još jedna knjiga, o, ka oprostu, put ka oprostu milostivog gospodara znači isto predivna znači knjiga od poznatog šeha znači iz, iz Egipta Muhameda Huseina Jakuba odlična znači knjiga odlično čtivo i odlična za odgajanje samoga sebe također jedna knjiga iz klasike znači od Ibn Kajima rahimehullahu teala znači medicina srca i duše i zadnja stvar evo recimo jedna od savremenih knjiga i koje su dostupne, hvala Allahu, isto na našem jeziku, jeste enciklopedija islamskog ponašanja. Finu, pročitaš te knjige i vjeruj mi, čak da svaki dan pročitaš samo stranicu ili dvije i da pokušaš uzeti koristi iz toga što si pročitao, vjeruj mi da ćeš mnogo, mnogo uraditi sam za sebe i mnogo ćeš uraditi za svoj, za svoj karakter. I zadnji peti cilj jeste da čovjek nauči neke najosnovnije stvari ovije vjerije, a to su dvije stvari. Prva stvar je islamsko vjerovanje i druga stvar je fik odnosno islamsko pravo, propise. Često puta mi dobivamo znači ta pitanja. Da li je dozvoljeno ovo? Da li je zabranjeno ono? Smijeli se ovo? Da li mi je a namaz ispravan? Da li mi je abdest ispravan? Smijeli ovo? Smijeli ono i tako dalje. I često puta bi se mogla sva ta pitanja izbeći kad bi ljudi se posvjetili strukturiranom i sistematskom učenju Allahove vjere. Pa tako savjetujem da se pročitaju dvije knjige. Znači jedna je Sažeti prikaz islamskog vjerovanja od doktora Muhameda Jusrija. Ovo je knjiga o islamskom vjerovanju i odlična je. Znači, pročitaš je i imaš neko osnovno razumijevanje akide, ehli suneta, voli džemata i vjeruj mi onaj da možeš na toj, na toj osnovi da gradiš onda druga djela, da, da gradiš druge informacije i da imaš neku, neku dobru, osnovnu i zdravu bazu. Prva knjiga koju sam predložio bila je knjiga iz islamskog vjerovanja, dok druga knjiga koju predlažem svakome da je pročita jesu ove dvije knjige, znači u stvari jedna knjiga, ali je štampana u dva toma, knjiga se se zove Put pravog muslimana i prevedena je, mislim da već više od 20 godina ova knjiga postoji na bosanskom jeziku. A, predlažem da se počne čitati, a, ima poglavlje Islamski obredi i prvo, prvo poglavlje je čistoća, mislim da je 257. nekako tako stranica. Prvog toma, znači pročitaš to i onda ideš znači, čitati drugi tom. Iz ovoga ćeš dobiti jedno strukturirano znanje, jedno osnovno i sistematsko znanje vezano za fik. Normalno imaju druge knjige koje govore o islamskom pravu, o propisima i tako dalje. Međutim, ja mislim da ova njega je doista doista vrlo vrlo dobro napisana za nekoga ko je početnik ili nekoga ko želi da strukturirano nauči islamske islamske propise. Uglavnom to je bilo sve za ovaj moj video, ovo je mojih znači pet ciljeva koje ja predlažem sve jednom muslimanu da ih pokuša realizirati u ovoj godini. Znači sad je samo na nama da se prihvatimo posla i da strukturirano počnemo učiti da sebe organiziramo vrijeme, a o tome ćemo možda sa Allahom subhanahu ta'ala dozvolom također govoriti na ovom kanalu. U svakom slučaju, ako još niste, pretplatite se na ovaj kanal, ostavite jedan like, napišite neki pozitivan komentar, možda neku vašu ideju, možda čak recite mi šta su vaši ciljevi za ovu godinu. I vidimo se u sljedećem videu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.